Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 45-godišnjeg ZP zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je u alkoholisanom stanju fizički napao suprugu i naneo joj telesne povrede. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu rešenjem sudije za prethodni postupak osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. U noći između subote i nedelje oko 3 sata posle ponoći za sada nepoznati napadači za kojima policija traga bacili su bombu na kuću 39-godišnjeg Mirka T. iz Novih Banovaca. Bomba je bačena na terasu kuće u Partizanskoj ulici, a od eksplozije popucale su stakla i oštećena je fasada. Kako nezvanično saznajemo, povređenih u eksploziji nije bilo. Mirko T. je nedavno izašao iz zatvora. Istraga o ovom događaju je u toku. Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da od danas svi šalteri katastra u celoj Srbiji rade. Mihajlović je, odgovarajući na pitanje novinara u Palati Srbija, rekla da je štrajk u Republičkom geodetskom zavodu završen, da svi šalteri rade i da ništa ne stoji. Skupštinski odbor za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu prihvatio je danas u načelu predložene izmene zakona o poljoprivrednom zemljištu i predložio parlamentu da ga usvoji. Taj zakonski predlog je na dnevnom redu nove sednice parlamenta, a rasprava o njemu se očekuje u sredu. Pomoćnik ministra poljoprivrede Mladen Mladenović rekao je da su tri ključna razloga za predlaganje tog akta: uzurpacija zemljišta i visok stepen neobrađenog državnog zemljišta, zatim investicije i jačanje malog poljoprivrednog proizvođača. U utorak od 8 do 14 časova bez struje u Golubincima će ostati sljedeće trafostanice: Pazovačka 1 i 2, Đurđevska, Vojačka, Šimanovačka 1 i 2, Centar, Medius, Putinačka, Beta Seme, Boročka, Partizanska i Lazić. Također u utorak od 9.30 do 13.30 u Novoj Pazovi bez napona će ostati ulica Karađorđeva od brojeva 45 i 54 do kraja i Pionirska od brojeva 28 i 39 do kraja. U kući fudbala u Staroj Pazovi danas su svečano dodeljena tradicionalna priznanja Fudbalskog saveza Srbije Zlatna lopta 2015. Odlukom članova izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije Zlatna lopta u kategoriji najbolji trener Srbije pripala je Veljku Paunoviću, čovjeku koji je omladinsku reprezentaciju odveo na krov sveta, a drugu godinu za redom Nemanji Matiću uručeno ovo priznanje za najboljeg fudbalera Srbije za 2015. godinu. Posebno iznenađenje pripremljeno je i za izabranike Veljka Paunovića koji su na Novom Zelandu osvojili titulu prvaka sveta za uzrast do 20 godina. Sutra su na programu prve utakmice četvrtfinala Kupa Srbije. Odbojkaši Jedinstva će u Staroj Pazovi igrati protiv Mladog Radnika iz Požarevca, ekipe koje su nedavno pobedili u prvenstvu sa 3-2. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Odbojkašice Jedinstva će također sutra igrati na Ubu protiv Tenta iz Obrenovca. Ovaj meč će početi u 19 časova i 30 minuta. Odbojkaši će revanš u Požarevcu igrati 26. decembra, odbojkašice 24. u Staroj Pazovi. Vreme sutra jutro sveže i maglovito, tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo. Vetar slab južni i jugozapadni. Maksimalna dnevna temperatura u Staroj Pazovi 12 stepeni Celzijusa. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Pratite nas i na našem web sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.